Inovo i večeri. Hvala i sve čestitke. Želim ću reći svoje, ovo jeste takmičenje kako stoji u naslovu, ali zapravo je druženje, jedna vesela igra i ono što ste zapravo umeli da naučite je toko poredokih 10 dana, zahvaljujući institutima Plesa i Plesom studiju RMB, koji je uz crkvu se pokupio u svojom školu prava i organizatora veća. Sledi grupna tačka učenika osnovne škole Prvi srpski ustav. Deca su u grupu sveta njihova numera, a ovo je, da kažemo, grupa koja nosi broj 80. Uživajmo sa njima i uzmite da poznatimo u numeru Deca su u grupu sveta. Thank you.
za redom. Možete napustiti scenu i sačekati rezultat. Rokovi vam će biti u učestvu u finalu, odnosno pobednici, sve što je važno s obzirom na bitnost ovog druženja. A opet da kažemo, mnogi iz njega su odlični futboleri, odlični rukometaši, košarkaši, odgovorni, a eto, izuzetni i u RMP prstnim kolicima. Druge tačke, nastavljamo sa divnim druženjem, osnovna škola Milan Ilić Čiča, koja će večeras igrati i pesmu U srcu moje, izgledati to u našem stanu broj 83. Uživimo sa njima, dok Sofije Janoška. Thank you.
Svoje učenicima.
za učešće na ovogodišnjem takmičenju. Poklon je dobio i osnovna škola Svetolin Tranković. Takođe i predstavnika osnovne škole Dušan Radonjić iz Banje. Thank you.
osnovne škole Sveti Sava iz Aranđelovca. Oni također zasluženo dobijaju pehar u znak učešća na ovogodišnjem takmičenju. Čestitamo i nagrađujemo pehorom i osnovnu školu Vuk Karadžić iz Stojnika. Čestitamo i Pekarom, zahvaljujemo učesnicima i predstavnicima osnovne škole Ilija Garašanin i Zaranđelovca. Čestitamo svima, uživajte u svojim Pekarima, radujte se jer ima razloga za to. I naravno, sada me poslušajte i povucite se polako sa scene, kako bismo proglasili treće, drugo, odnosno prvo mjesto ekipno na nivou osnovnih škola, učesnica i takmičara, onako kako je stručni žiri ovog jedinstvenog takmičenja pod nazivom Ja znam da pleše odlučio. Za osvojeno treće mjesto ekipno, radi se dakle o generalnom plasmanu za osnovne škole, osnovnoj školi Prvi srpski ustanak iz Orašca, mjesto broj 3 i pekar u rukama odlični. Čestitamo. Pekar će dobiti i osnovna škola Svetovi Kranković iz Aranđelovca za osvojeno drugo mjesto. Finalnog takmičenja i Ja znam da pleše. Predstavnici i učenici